Ministar odbrane Ruske federacije Sergej Šojgu saopštio je da će ove godine na Krimu započeti izgradnja najnovije radarske stanice Jahroma. Rusija do sad ništa slično nije gradila, a informacije o radarskoj stanici i dalje su državna tajna. Međutim, na osnovu javno dostupnih podataka ipak možemo da sagledamo koje su joj namene i prednosti u odnosu na radarsku stanicu tipa Voronjež. U početku ćemo, kao i uvek, izneti neke teorijske postavke. Ako pogledamo geografsku kartu, vidjet ćemo da od Moskve do Vašingtona ima 8000 km. Ruska balistička raketa Topolj ili američka LG M30G Minuteman 3 to rastojanje pređu za 20 minuta, a ako se lansiranje obavi iz Severnog Atlantika ili Zapadne Evrope, onda se rastojanje prevazilazi još brže. Tako da je i za Amerikance i za Ruse kritički važno da što ranije otkriju lansirane rakete, zbog čega obe zemlje grade svoje sisteme za rano upozoravanje o raketnim napadima. Ovi sistemi imaju zadatak da što pre otkriju lansirane rakete i da zbog sfernog oblika zemlje vide izvan horizonta. U ovom momentu, osnovni ruski sistem za rano upozoravanje je radarska stanica tipa Voronjež. Na teritoriji cele Rusije već je instalirano 10 ovih radarskih stanica koje u potpunosti pokrivaju ogromnu rusku granicu. Dugotalasni deo sistema omogućuje domet od 6000 km u daljinu i do 8000 km u visinu. Decimetarski opseg radara uz veliku verovatnoću određuje koordinate mete i ustanjuje da istovremeno prati do 500 ciljeva, dok kratki talasi na njih navode protiv rakete. Voronjež je danas najbolja radarska stanica za osmatranje izvan horizonta, međutim i ona ima svoje nedostatke. Smatra se da je prvi nedostatak uzak ugao osmatranja jedne rešetke, zato je potrebno više njih da bi se pokrio čitav sektor. Bez obzira na to, ukupni ugao osmatranja ostaće ipak ograničen do 240 stepeni. Drugo, metarski, decimetarski i milimetarski deo predstavljaju faktički razne sisteme, što otežava njihovo instaliranje, servisiranje i sinhronizaciju rada. Donedavno se smatralo da nije moguće stvoriti ništa bolje. Međutim, pojavila se Jahroma. Radarski sistem Jahroma i dalje je velika tajna, međutim ono što se zna vredno je pažnje i poštovanje. Naime, ovde se ne radi o dometu, iako je i on za 2000 km veći od Voronježa, već o sposobnosti Jahrome da presretne start Minutemana još u fazi njihovog izlaska iz silosa na položajima u Severnoj Dakoti i na granici država Wyoming, Colorado i Nebraska. Na taj način Jahroma nam obezbeđuje dragocene minute da preduzmemo neophodne kontramere. Međutim, važno je nešto drugo. Jahroma u jedinstvenom sistemu na jednoj radarskoj antenskoj rešetki kombinuje sva tri dijapazona, što je skoro prava revolucija, jer pojednostavljuje servisiranje i značajno skraćuje redosled operacija. Prvobitno fiksiranja mete, njene klasifikacije, dobijanja preciznih koordinata i davanja naloga da je cilj spreman za uništenje lansiranjem na njega sredstava za presretanje, što štedi dragoceno vreme za odvraćanje napada. Kao bonus, sistem Jahroma ima opseg ugla veći od 270 stepeni, to jest sistem koji se tek gradi na Krimu stavit će pod kontrolu čitav prostor oko Rusije bez dalekog istoka. Uzgred, Rusija ima nameru da do 2030. godine podigne još jednu Jahromu, i to na Čukotki. Na taj način ćemo potpuno pokriti čitav prostor Kine, Japana, Pacifika sve do ekvatora, Aljaske, Kanade i SAD-a do granice sa Meksikom. Sjedinjene države nemaju sisteme ove klase ni u gvožđu, a kamoli na reklamnim spotovima. Mi smo po mogućnostima radiolokacije mnogo ispred Amerikanaca, međutim ne treba gubiti iz vida da će Amerikanci za 15 godina dostići naš nivo. Ali ko je rekao da ćemo mi za to vreme sedeti besposleni?